I nastavljamo dalje sa halogenim derivatima ugljovodonika. Ono što radimo danas jesu hemijska svojstva i upotreba halogenih derivata ugljovodonika. Dakle, ono što je najbitnije kod ove grupe jedinjenja jeste halogeni element koji ih upravo razlikuje od ostalih ugljovodonika i uticaj halogenog elementa u molekulu halogenovodonika najviše dolazi do izražaja kod halogenoalkana. Najvažnije reakcije u koje stupaju halogenoalkani su reakcije supstitucije i reakcije eliminacije, dakle nemamo reakcije adicije kao karakteristične. I ono što sam izdvojila jeste da su fluoroalkani veoma slabo reaktivni, upravo zbog te jake veze između ugljenika i fluora, što znači da ostale reakcije koje ćemo raditi u daljem toku predavanja se obično odnose na ostale halogenoalkane, dakle hlora, broma i joda. Kao što sam rekla, jedna od reakcija koja je karakteristična za ovu grupu jedinjenja jeste reakcija supstitucije halogenoalkana i da vidimo na čemu se zasnivaju ove reakcije. Dakle, ove reakcije se dešavaju po mehanizmu nukleofilne supstitucije. Dakle, imamo nukleofil, negativno neelektrisanu reaktivnu česticu koja ima slobodan elektronski par i imamo neki halogenoalkan opšte formule CX. Dakle, u halogenoalkanu smo obeležili da je ugljenik u molekulu halogenoalkana je ugljenik parcijalno pozitivno neelektrisan, dok je halogeni element parcijalno negativno neelektrisan i veza između ugljenika i halogenog elementa u ovom slučaju je polarno kovalentna. Sa druge strane imamo nukleofilnu česticu, dakle nukleofil, imamo slobodan elektronski par i negativno neelektrisanje. I upravo ovaj nukleofil koristi svoj slobodan elektronski par da ostvari vezu sa atomom ugljenika koji je parcijalno negativan, dakle imamo tu međusobnu interakciju. Nukleofil se veže za ugljenik, pozitivno neelektrisanje se premešta ispred i izdvaja se halogeni element, odnosno na ovo pozitivno neelektrisanje veže se neka druga grupa iz reagensa. Vidjet ćemo koji sve to reagensi i nukleofilni reagensi mogu dalje reagovati sa molekulom halogenoalkana. I nastavljamo dalje sa primjerima reakcije nukleofilnih supstitucija u kojima učestvuju halogenoalkani. Dakle, imamo jednu šemu. Na početku imamo opštu formulu halogenoalkana Rx, gde je R neka alkil ili aril grupa i X je predstavljena